Karate klub Bečej u saradnji sa opštinom Bečej organizovao je trodnevni karate kamp sa više od 100 učesnika iz 6 zemalja. Seminar je vodio instruktor Japanske karate asocijacije Ohta Yoshinobu. Osim karatista seniora iz Srbije, kampu su prisustvovali vežbači iz Švedske, Švajcarske, Mađarske, Rumunije i Slovenije. Presrećni smo mi u karate klubu Bečej. Posle višegodišnjih priprema organizacija uspeli smo u saradnji sa lokalnom samoupravom da napravimo jedan ovakav događaj u Bečeju. Takmičari, odnosno treneri, najbolji takmičari karate kluba Bečej već godinama unazad idu u inostranstvo na ovakve kampove da radimo sa najboljim svjetskim instruktorima. I evo sad presrećni smo što smo sve doveli u Bečej. Inače, JKA instruktor je posljednji put na nekom seminaru u Srbiji bio 1997. godine, te je ovo bila idealna prilika da zaljubljenici u ovaj sport u Bečeju uče od najboljih. Opština Bečej je organizaciju ovog velikog karate događaja podržala sa više od 300.000 dinara. Sama činjenica da se ovaj događaj posle punih 25 godina održava ne samo u Bečeju, već u čitavoj Srbiji, govori o jedne zaista spremnosti lokalne samouprave najpre da pomogne karate klub Bečej, a samim tim i razvoj karatea u Srbiji i regionu. Ono što je svima nama na ponos jeste da se ovog vikenda u Bečej slilo preko 100 ljudi iz 6 različitih evropskih zemalja kako bi imali tu mogućnost, tu privilegiju da zajedno rade treninge sa gospodinom ispred Japanske karate federacije, gospodinom Yoshinobom. I mislim da ovako nešto treba da bude podstrek i za ovaj klub, ali i za ostale lokalne klubove, da u smislu prezentovanja ne samo sporta i onoga čime se oni bave, već i opštine Bečej u jednom širem kontekstu, lokalna samouprava im stoji na raspolaganju da u smislu finansiranja, logistike i ostale organizacije podrži sve ono što predstavlja, da kažem, njihove snove, kao što je u slučaju karate kluba Bečej dovođenje gospodina Yoshinobe predstavljalo zaista njima neki nedosanjeni san. Mandić je dodao da lokalna samouprava zajedno sa karate klubom Bečej planira da u narednim godinama u Bečej dovede evropsko prvenstvo za mlađe karatiste do 17 godina ili za seniore. Ovo je zaista idealan primjer kako lokalna samouprava treba da pomaže uspešne klubove koji kvalitetno i dobro rade i nadam se da će se ovim primjerom voditi i druge lokalne samouprave i pomoći svim onim ljudima koji imaju viziju i koji rade kvalitetno i uspešno. Iako su seminaru uglavnom prisustvovali seniori, priliku da uče od karate majstora iz Japana nisu propustili ni najmlađi Bečejci. Juče smo radili osnovne stvari, a danas trening započinjemo sa više pokreta. Zatim prelazimo na napad i odbranu. Inače, karate danas čini 70% dece koja na taj način razvijaju koncentraciju. Najveći broj vežbača došao je iz Mađarske. Sa karate klubom Bečej sarađujemo 6 godina. Atila Komaro mi je sa svojom ekipom više puta učestvovao kod nas na karate kampovima u organizaciji karate kluba Paloc. Na našim susretima već godinama učestvuju karate majstori Ota i Savada. Naša saradnja sa Atilom je doprinela njihovoj želji da i u Bečej dovedu majstora. Veoma me raduje da su uspeli u tome jer smatram da su ovdje organizovali kamp koji je na visokom nivou. Akcija suzbijanja krpelja na teritoriji opštine Bečej biće sprovedena u četvrtak 29. septembra ukoliko se steknu odgovarajući vremenski uslovi. Tretman će biti izvršen u periodu od 11 do 16 časova. Stručne službe koristit će preparat na bazi deltametrina. Pčelari bi trebalo da preduzmu adekvatne mere zaštite pčela. Nakon 2 godine pauze, na Dudari, odnosno Šištak u Bečeju, održani su 4. zavičajni dani, koji su okupili veliki broj sugrađana, ali i meštana iz okolnih mesta, kako mlađih, tako i starijih. Reč je o manifestaciji koja za cilj ima očuvanje kulturnog nasljeđa naroda sa prostora Bosne i Hercegovine kao i iz Republike Srpske, čiju organizaciju potpisuje Udruženje građana Zavičajni dani i Prva mesna zajednica Ivan Perišić. Samo neka od dobara nasljeđa, napominju organizatori, jesu stari sportovi, prikazivanje starih zanata i rukotvorina, kao i muzike i igara sa tih prostora. Posle 2 godine mi smo obnovili ovu manifestaciju. Odziv je za sada dobar, deca su u prvom planu u ovom momentu, zato što su njihove igrice, kao što vidite, animatori su sa decom, imali su trke u džakovima i nošenje ovih kašičica. Kod odraslih
tu se već počelo deliti pljeskavice, tako da je odziv prilično dobar. Malo je skromniji su možda uslovi nego ranije, ali primjereno današnjoj situaciji. Tako da mislim da će ovo zavičajni dan proteći isto tako u redu. Jako nam je drago što se ova tradicija održava već četvrti put i kao što možete da vidite, iza nas dobar je odziv ljudi, sakupljaju se, deca su tu, igre su u toku i sve protiče onako kako smo i planirali. Ono što se ove godine nije desilo za razliku od pređašnjih jeste bik na ražnju koji je izostao iz opravdanih razloga, kažu organizatori i dodaju da se nadaju da to neće biti slučaj i na narednim zavičajnim danima. I ove godine smo se lomili bik na ražnju, međutim stvarno u ovom momentu su cene takve da bi bilo neprimjereno da uradimo jednu takvu stvar. I sponzori, da kažem nešto malo, bilo je sponzora, ne mogu da kažem da nije, ali u manjem obimu su doprinosili. Ja se nadam da će se poboljšati situacija i da ćemo, svakako imamo u planu da tu tradiciju sa okretanjem bika nastavimo i dalje. Zahvaljujući i više nego dobrom odzivu i zainteresovanosti meštana, organizatori nisu u dilemi da li će i naredne godine nastaviti tradiciju i održati pete jubilarne zavičajne dane. Zbog ovako dobrog odziva građana i dece planiramo da i sljedeće godine ovo ponovo organizujemo i da to bude još u možda i proširenom nekom izdanju. Protekle sedmice meštani sela Radičević obeležili su svoju seosku slavu, Malu Gospojinu. Tim povodom tamošnja mesna zajednica organizovala je tradicionalni višednevni program pod nazivom Dani Radičevića, Memorijal Milan Vujnović. Vikend je bio posvećen kuvanju riblje čorbe kod Letnikovca na domak crkve, u čijoj izgradnji su učestvovali Milan i Nada Vujnović. Za titulu najukusnije riblje čorbe nadmetalo se 9 ekipa. Ipak rezultati nisu bili u prvom planu, već druženje, kažu učesnici. Pa svake godine to organizuje, ali druženje najviše. Danas to bude ovako uvek. Sastojci za riblju čorbu su luk, šargarepa, paštrmak, sve to treba lepo udinstati da prokrčka, zatim dodati vode sa vodom da se to sve lepo sjedini i na kraju dodati začine, fant i onda pred kraj pola sata treba ribu dodati, njoj treba malo vremena da se skuva i to je sve tajna recepta. Koja riba je u pitanju? Mislim da je šaran, u pitanju. Da li si već kuvala riblju čorbu? Nisam, ovo mi je prvi put samostalno da kuvam, tako da sam ja danas glavni kuvar, dodelili su mi tu čast. Moja ekipa se zove Tata i Sinovi. Ja mislim da imamo najbolje ime na ovoj manifestaciji. Slažeš se s tim? Slažem se, apsolutno, naravno. Da. Nego mi kažite kako se ova riblja čorba kuva, ko je glavni kuvar? Glavni kuvar je jedan naš dobar prijatelj, on isto mi može biti sin, Marjanović Marko. On je policajac koji radi u Novom Bečeju i tako. Ovo je baš lep dan danas za druženje, divno vreme, ima dosta ekipa, jako sam zadovoljan i srećan što sam ovdje. Možda sam ovdje i najstariji od ovih učesnika tu, ali drago mi je lepo, fino. Kuvamo riblju čorbu i na najjednostavniji način, znači družimo se, znamo kako ćemo skuvati, kako bude biće i to je to. Ko će se posle zasladiti, odnosno ko će degustirati osim žirija koji će odlučivati o pobedniku? Svako ko dođe iz sela, ko je tu, tu je probati riblju čorbu. Znači najvažnije je druženje. Da li će neko biti prvi, drugi ili treći, potpuno je nebitno. I ovdje je vrlo lepa atmosfera i vrlo su dobri, korektni ljudi i organizacija je vrlo dobra. Prvo mesto ravnopravno su podelili Nebojša Milin i Aleksandar Prodić. Drugo mesto zauzela je ekipa Aca i drugari, za koje je riblju čorbu kuvao Milan Ćuk. Treće mesto je pripalo Miklošu Tuzi. Kad je već druženje, ajmo svi da se zajedno družimo i da napravimo neko takmičenje i za nas, a i za selo. Kao što vidite, na dva fronta pravimo i uvek se tako družimo, ekipa smo iz kraja i pečemo roštilj, kao što vidite, i kuvamo riblju čorbu. Mesna zajednica je pobedničkim ekipama dodelila vredne nagrade. Klub malog fudbala Bečej 2003 upisao je svoju drugu ovosezonsku pobjedu na parketu sportskog centra Đorđe Predimbadža. Savladana je ekipa Novog Pazara sa 3:2. Podsjetimo, Bečejci su u prvom kolu, koje se igralo 2. septembra, bili bolji od ekipe Futsal Nova Pazova sa 4:2,
dok su minule subote u veoma teškoj utakmici uspjeli do kraja da slave, a kako i sam trener Šošo ističe, od svega nakon ovog meča samo su 3 boda ono što raduje. I prvu utakmicu, prvo kolo koje smo igrali, nismo bili na nivou, čak što više bili smo jako, jako loši. Sad smo za nijansu bolji, ali opet smatram da smo jako loši. Jedino što me raduje, raduje me 3 boda, a sve ostalo me trenutno ne raduje, zato što mislim da ekipa može više. Jako su velike oscilacije kod igrača, jednu utakmicu igraju dobro, pa sljedeću padnu, pa i tako se to sve vrti krug. Nadam se da ćemo doći do nekog ritma i ostvarivati, mislim, pobjede, pošto ajde, dobili smo ove 2, ali da će biti makar bolje igre, što se nas tiče. Očekivali smo nešto, da će to možda biti za nijansu lakše, iako smo znali da su oni dobra ekipa, a smo verovali u neke naše kvalitete. Ispostavilo se da to nije tako na terenu, znači jednostavno vidjelo se da svaka utakmica mora se igra 100%, promaši se možda neka šansa, jako teško i stvaramo šanse, ne znam, neki pritisak trenutno još kod igrača, vidjet ćemo, nadam se da će to biti bolje. Slabo su otvorili meč 2. kola prve Futsal Lige Srbije momci sa Tise, dekoncentrisana, rastrazana igra sa mnogo grešaka i grčevite defanzivne igre tokom prvog dela rezultirala je da gosti povedu sa 0-1. Strelac u 11. minutu za ekipu Novog Pazara bio je Spasić. Izjednačujući i posljednji gol u prvom delu utakmice, uspeo je žargonski rečeno da učačka golub u 17. minutu i da odvede ekipe na odmor sa 1-1. U drugom delu nešto bolja igra domaćih, ali gosti ipak ponovo dolaze do još jednog vođstva i povisuju na 1-2 u 24. minutu. Ovog puta u listu strelaca upisao se Mutavdžić. Ekipa Bečeja imala je za razliku od prvog poluvremena mnogo lepših kontri i izglednijih šansi u drugom delu, a baš takvu jednu uspevaju da iskoriste u 30. minutu kada je na asistenciju goluba Živić zatresao mrežu gostiju i poravnao rezultat na 2-2. Posljednji gol viđen je u 37. minutu, loptu iz kornera izveo Živić i pronašao goluba koji sa nekih 7 metara volejem pogađa Novakovića, a lopta menja pravac i odlazi u gol gostiju za konačnih 3-2. Nakon ovog meča ponovo slijedi pauza od 2 nedelje, a naredni meč momci sa Tise igraju u Novom Sadu protiv istoimene ekipe 14. oktobra. Pred nama je neki dobar rad, moramo da radimo, jednostavno moramo još da se uigravamo. Imamo te 2 nedelje, to sad je ta neka pauza do 3. kola, da se malo glave smire, da valjda ćemo malo doći sebi.